Alô, pozdrav. Prvi komentari. Evo, uključujemo se uživo. Nova prezentacija Demokratija 2. Evo još malo, nekoliko sekundi gore dole, dok se priključe svi, ili većina, ili bar dio. Nova je prezentacija vezana za odluku vlade kantona Sarajevo od 6.1. koja je tada stupila na snagu, kako kažu, danas, odnosno 6.1. nakon što je vlada donijela zaključak o obaveznoj vakcinaciji građana starijih od 60 godina u Sarajevu, lica sa udruženim bolestima, dakle ona lica koja imaju teška oboljenja, također će biti obavezno vakcinisana, njegovatelji u staračkim domovima i zdravstveni kadar. Odreda, svi. A vjerovatno to možemo pretpostaviti da će ići kada, ako im prođe zaključak o obaveznoj vakcinaciji, onda spuštanje na 50 pa na 40. A pošto da nekad ide to tako lijepo, ako nema protivljenja, može i na djecu, ne vezano 12 godina, neki preporučuju i od 5 godina. Dakle, sve odreda vakcinisati. Džaba. Vlada kaže, besplatno je, dođete na vakcinaciju, džaba vakcina i dobijete i džaba parking. Sve, samo se vakcinište. Ima on i zvijezda naši također. I oni se vakcinišu da svojim primjerom pokažu kako trebamo svi biti vakcinisani. Hajde, što da ne. Ali imamo li pravo razmišljati o tome je li to sve u redu? Da li iza toga nešto se krije? Da li tu razni lobiji rade u cilju ostvarivanja mega, mega profita onih koji zarađuju milijarde? Pa neki i više milijardi. Milijarda i 1.000.000.000 eura ili dolara, svejedno. Zamislite, morate napraviti 1.000.000.000 zarade nekome, dobiti, ne prometa. Pa još nekoliko hiljada miliona dolara ili eura dobiti. I da mislimo da neko to toliko nas voli da nam to daje džaba. A sve se plaća. Ali nije to tema. O tome nekada kasnije. Tema je odluka vlade kantona Sarajevo, tačnije zaključak vlade kantona Sarajevo o obaveznoj vakcinaciji. Nekoliko stvari želim da vam prezentiram. Smatram da će vam biti bitno i zanimljivo da znate, pogotovo ako imate preko 60 godina, pa ste obavezni da se vakcinišete, ili imate nekoga od roditelja, recimo, ko vam je preko 60 godina, djeda, nenu. Ili ste sami u toj kategoriji da će vas obavezno vakcinisati. Dakle, nema hoćete ili nećete. Ne postoji okolnost da kažete neću ja iz nekog razloga. Ne znam, bojim se, ne želim. Iz ovih onih razloga neću prisilu, hoću slobodu izbora. Piše vlada zaključkom obavezna vakcinacija i rasprava je završena. Realizacija mjera zaključka vlade jeste MUP kantona Sarajevo. Kako su to oni planirali, ne znamo. Na koji način će policija to tjerati ljude da se obavezno vakcinišu, ne znam. Nije prezentirano niti u odluci vlade, niti na bilo kakav način. Odnosno zaključku vlade. Ono što je problematično za taj zaključak, dakle, mi smo već podnijeli krivične prijave tužilaštvu Bosne i Hercegovine protiv Edina Forte, premijera kantona Sarajevo i predsjednika naše stranke. Stranke koja se zove naša stranka, ne daj Bože da neko pomisli da je naša. Arisa Vranića, ministra zdravstva kantona Sarajevo iz SDP-a. Ostali članova vlade kantona Sarajevo i kriznog štaba, ministarstva zdravstva kantona Sarajevo, Nermina Nikšića, predsjednika SDP-a, jer je kao predsjednik stranke bio dužan da zna šta mu izabrani zvaničnici rade, i Elmedina Konakovića, predsjednika Naroda i pravde. A između ostalih krivičnih dijela, recimo tužilaštvo Bosne i Hercegovine, radi izvršenja krivičnog dijela iz člana 247, dogovor za učinjenje krivičnog dijela, 248, pripremanje krivičnog dijela, 249, udruživanje radi činjenja krivičnog dijela i član 250,
organizovani kriminal, volimo mi to reći onako kolokvijalno u javnosti, svi, organizovana kriminalna grupa. Dakle, donijeli su zaključak o obaveznoj vakcinaciji. Htjeli su to uraditi u Austriji, pa su prolongirali. Trebalo biti u februaru, pa kažu negdje će možda u aprilu. I u Njemačkoj su odgodili. Dakle, te neke velike, jake zemlje koje imaju novac da plate i obeštećenje ljudi koji će stradati zbog vakcine koju nisu smjeli primiti, a zbog obavezne vakcinacije bi je primili ili će je primiti, odustale su od toga. Ali vlada kantona Sarajevo nije. To je jedina vlada u državi koja je donijela odluku o obaveznoj vakcinaciji. Dakle, nema polemike. Ima ona još preporuka. Preporučuju svima da uvedu VTP mjere, u smislu na vakcini sam testiran prebolio, da ne možete ući u tržne centre mjesta gdje recimo su zatvorena ili slično ako nemate COVID potvrdu. Preporukom donijeli, nisu naredili. I neki su počeli postupati po toj preporuci, recimo organizator tamo na Bjelašnici, o tome ćemo se baviti nekim narednim dijelovima, jer tu preporuku ispunjavao, pa čak se negdje zafrkavao na svom profilu, kao ima da čačkaju, kaže, nos svima koji dođu da se eto provedu malo na Bjelašnici. Prijavljeno je policiji, čekamo izvještaj policije, nakon što dobijemo izvještaj policije, da je krivična prijava protiv tog organizatora za kršenje člana 177 krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine, zašto je predviđena kazna zatvora za te koji nisu u vlasti od 6 mjeseci do 5 godina. Pa da vidimo ko će se naduravati, smijavati, zafrkavati građane i življavati se nad ljudima još po društvenim mrežama i smijavati kako će im čačkati nos onim testovima. E, to je već druga tema o tom. Ali sad idemo o dopuni krivične prijave. Dakle, napravili smo danas dopunu krivične prijave protiv ove gospode Porte, Vranića, Nikšića, Konakovića, svih ostalih iz vlade kantona Sarajeva i ministarstva zdravstva, a iz razloga što su donijeli odluku o obaveznoj vakcinaciji starijih od 60 godina, a u zvaničnom aktu kojeg sam dobio po zakonu o slobodi pristupa informacijama od strane Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, dakle zvanični akt Vijeća ministara mi dostavilo, a u prilogu akt Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine, to je akt, evo ga ovdje, dakle zvaničan akt Agencije od 22.9.2021. godine, u njemu piše: obavještavamo vas da niti jedna vakcina protiv COVID-19 nema važeću dozvolu za stavljanje u promet u BH, kolokvijalno rečeno nije registrovana. Završen citat. Agencija za lijekove i medicinska sredstva, potpis direktora agencije, Zolak, javno je prezentirao stav da ni jedna vakcina nije dobila dozvolu za promet. Dozvole za uvez, također se evidentiraju ovdje, može donijeti i određeno ministarstvo entitetsko. Dozvolu za uvoz, da ne zamijenimo okolnost, uvez, sve može šta god hoćete. Evo da opet kažem, u Holandiji je droga legalna, dakle vi možete dovesti drogu do granice, dobiti nekakvu dozvolu. Hoće li ona dobiti dozvolu za promet? E, to zavisi od brojnih okolnosti, od brojnih propisa. Ovaj direktor Zolak je donio još jedan akt, 23.2020. godine, shodno odluci Vijeća ministara o proglašenju pandemije, gdje je sam sebe po zakonu obavezao, citiram, nalaže da se postupci odobravanja lijekova, davanje obnova dozvole za stavljanje lijeka u promet, a za koje nosilac odobrenja iskažena po odnosi hitnost, završavaju prije utvrđivanja propisanih uslova koliko su lijekovi neophodni za zaštitu javnog zdravstva. Odobrenje stavljanja u promet izdavat će se u skladu sa stavom 2. Dakle, odobrenje za stavljanje u promet se donosi bez obzira na vanrednu situaciju. Direktor je 23.20. godine napisao sam sebi naredbu po zakonu da je on ovlašten da donosi odobrenje za promet, odnosno dozvolu za stavljanje prometa. A 22.9. prošle godine je napisao da niti jedna vakcina protiv COVID-19 nema važeću dozvolu za stavljanje prometa u BH. Dakle, vlada kantona Sarajevo donijela je zaključak o obaveznoj vakcinaciji starijih od 60 godina lica sa brojnim oboljenjima, njegovatelja, zdravstvenog kadra u kantonu Sarajevo, vakcinom koja nema dozvolu za stavljanje u promet u Bosni i Hercegovini.
evidentno se radi o krivičnom djelu, zloupotreba službenog položaja ovlasti, brojnih krivičnih djela, članova 177 za vladu definiše ne od 6 mjeseci do 5 godina zatvora, nego minimalno godinu zatvora, do 8 godina zatvora. Danas je ta okolnost da prezentiram, dakle, dopunom krivične prijave, a uz to još. Ovaj zaključak, evo, gledali smo na svim mjestima. Evo, neka neko ko nađe zaključak me obavijesti da ga ima. Nigdje nije objavljen. On, evo, ovdje je definisano, evo i sad možemo pogledati, kogod će nek otvori, vlada kantona Sarajevo, 6.1. nove mjere u KS, školske ekskurzije se obustavio do daljnjeg, obavezna vakcinacija booster dozom ustanova za starije te populacije 60 i sa udruženim oboljenjima. I stoji, to piše, stupa na snagu danas. Ja imam zaključak ove vlade od 30.12. prošle godine. Evo ga ovdje, broj sve. I piše, produžava se važenje naredbi i preporuka kriznog štaba. Ovaj zaključak stupa na snagu i primjenjuje se od 30. do 12.1. i objavit će se u službenim novinama kantona Sarajeva. Na to još uvijek važi. Otkud u okolnostima ovakvog važećeg zaključka ova okolnost da mi još uvijek nemamo, dakle, ovu odluku objavljenu na ovaj način? Ja nisam vidio, gledali smo, mnogi su pregledali, ako smo pogriješili, izvinjavamo se vladi, dajte nam zaključak. Dajte ga makar u ovoj formi, da ga vidim, da vidimo gdje je, dakle, taj zaključak ovako napisan. Treba mi broj da pojednostavimo. Da podnesem i apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, da može i Ustavni sud donijeti sudsku odluku da je vlada kantona Sarajevo neustavno djelovala. Može to ići i ovako jer sud dozvoljava da apelacija se može podnijeti ako se ukazuje na ozbiljna kršenja prava i osnovnih sloboda koje štiti Ustav i međunarodni dokumenti koji se primjenjuju u Bosni i Hercegovini. Ali nije pravno onako primjereno. Kad već ovdje ima broj na zaključku koji važi do 12.1. a 30.12. donesen, pa dajte nam, gospodo iz vlade kantona Sarajevo, i ovaj zaključak sa brojem, kada podnesem apelaciju Ustavnom sudu, a dobio sam veliki broj građana koji su mi dostavili punomoći za podnošenje apelacije, koji su preko 60 godina i koji su se našli na udaru ove bizarne odluke, nezakonite, neustavne i slično. Ja kao advokat želim da imam broj akta na koji ću se pozvati kada podnesem apelaciju Ustavnom sudu, jer će sud reći dajte na to, ne šaljem kopiju teksta informacije sa stranice vlade kantona Sarajeva. Šta imamo dalje? Imamo dalje okolnosti da malo prokomentarišemo, dakle, kuda idu divlje mala serija svinja, ali ove, evo, recimo, mjere vlade kantona Sarajeva. Donijeli su zaključak 6.1.2020. godine. Član 28 zakona o vladi kantona Sarajevo definiše uredbu, kako se uredbom donosi, šta odlukom, rješenjem se odlučuje, imenovanjima, a odlukom, recimo, uređuju pojedina pitanja, a zaključom, citiram, utvrđuju stavove o pitanjima značajan za provođenje utvrđene politike. I ovo politika kantona Sarajevo da građane obavezuje na vakcinaciju. Moram malo samo napraviti digresije u okolnostima kada upute proizvođača, evo ovdje su vakcina koju sam dobio, dakle u ovom aktu vijeća ministara Agencije za medicinska sredstva, odnosno za lijekove medicinska sredstva, piše da su kontraindikacije zabrana primjene lijeka u situaciji ili upotrebljavati sa oprezom, ili situaciji kada dobijete neki lijek, a vakcine se smatraju rizičnim lijekom, a imate kontraindikacije, može doći do pogoršanja zdravstvenog stanja, pa čak i do smrti. Evo ovdje su kontraindikacije. Hronična oboljenja jetre, bubrega, endokrinih poremećaja, ozbiljne oboljenja hematopoetskog sistema, epilepsije, druge oboljenja CNS-a, akutnog koronarnog sindroma, cerebrovaskularnog događaja, miokarditisa, endokarditisa, perikarditisa, brojna hronična oboljenja su kontraindikacije za primanje vakcina. Vlada kantona Sarajevo kaže obavezno vakcinacija preko 60 godina, nisu stavili izuzetak nikoga, i to po staračkim domovima, prioritet i njegovatelje. Pa svi ovi u staračkim domovima, većinu ovih hroničnih bolesti, oni praktično ne smiju primiti vakcinu, može im ugroziti zdravlje, ubiti ih. Je li to moguće da vlada kantona Sarajevo, ja sam to prijavio, krivično djelo
ubistvo pokušaj. I tražit ćemo analizu. I od vas tražim, bilo koga. Kogod dođe u poziciju da se vakciniše, da ga neko natjera, ili da je neko natjera, ili po ovim staračkim domovima, prijavite mi. Idu prijave i protiv lica koja primjenju neustavno, nezakonitu odluku koja nema zakonske osnove. Ne može vlada donositi odluku ukoliko parlament radi. Nema vanrednog stanja na području federacije. 5. mjeseca 2020. godine ukinuto je vanredno stanje na području federacije. Radi i Skupština kantona Sarajevo, pa ako je potrebno i parlament Federacije Bosne i Hercegovine, oba doma mogu zasjedati. Vlada je donijela odluku koja može donijeti samo u slučaju da ne može nikako da djeluje Skupština kantona Sarajevo. Da imamo nekakvo ratno stanje, ne smijete izaći na ulicu, granate, šište, meci, zvižde, i tad vlada sjedi i mu donese nekakvu odluku. A u ovakvom stanju ne smije donositi ovakav zaključak. Ovo se samo zakon može poziti. Dakle, pozivam sve da mi prijave sve ove slučajeve, a to ćemo tražiti od tužilaštva, naravno, SIPE i njima smo podnijeli izvještaj, tužilaštva Bosne i Hercegovine, tužilaštva Federacije, a vjerojatno će biti nadležno tužilaštvo kantona Sarajevo, da se provede istraga za svako lice koje je vakcinisano. Da li sada vakcinišu? Domovima počeli vakcinisati starije osobe preko 60 godina. Kako bi mogli provjeriti kakve su posljedice, da li je došlo do ugrožavanja zdravlja, da li je došlo do smrtnih posljedica. Ta će imati konkretna izvršenja krivičnih djela dodatno. Ujedno pozivam sve ove ljude, njegovatelje, zdravstvene radnike koje su također stavili na listu za vakcinaciju, da apelujem na njihovu svijest i savjest, da budu legalisti, da poštuju Ustav i zakone, da ne nasjednu na ovu ovakvu prevaru u smislu da što više ljudi se vakciniše, a lica koja se moguće ne smiju vakcinisati. Da razjasnimo. Nismo protiv vakcinacije, nisam niti na bilo kakav način, ali tražim poštivanje Ustava, zakona i uputstava proizvođača, gdje uputstvima proizvođača piše na dan vakcinacije dobrovoljca mora pregledati liječnik. Mi smo dobrovoljci, u eksperimentalnoj smo mi fazi. Mi smo sad miševi, oni kunići, zamorčići, na nama isprobavaju vakcinu. A smo sad po vladi kantona Sarajevo obavezni da se vakcinišemo. Svi, dakle, koji se nalaze na području Sarajeva. I u ovoj situaciji, zašto treba pregledati dobrovoljca liječnik? Pa da bi izvršio uvid u karton, da bi vidio da li boli od hronične bolesti, u toj situaciji ne smije primiti vakcinu. A ne onako po tržnim centrima, ajmo ovdje da primamo svi, pa se još neki hvale, evo ja poturi rame, ajte i vi, kaže. Ne smije biti vakcinisanje po tržnim centrima. Može samo isključivo uz ljekarski nadzor, uvid u ljekarski karton, ljudi hoće slagati, treba mu potvrda da bi izašao negdje vani, pa kaže ne boli im ni od čega. Nema, ubit će ga vakcina u takvoj situaciji, može ga ubiti. Možemo ugroziti zdravlje. Zato se ne smije vakcinisati bez nadzora ljekara, zbog uputstava proizvođača. Ne prvi se pametniji od ljekarskih stručnjaka. Čitam uputstva proizvođača šta piše. To su morali prezentirati svim građanima, ovo je moralo biti u svim medicinskim ustanovama, ne u tržnim centrima. Ljekar ovo mora znati, svi osoblje moraju znati, građani ovo moraju znati. Zašto vam ne prezentiraju ova uputstva na način da vlada uzme emisije koje stalno reklamiraju vakcine, pa da počnu čitati malo uputstva, ko smije, ko ne smije. Ne smiju trudnice. I trudnice reklamiraju da bije. Piše kontraindikacije da trudnice, zato što nema podataka o sigurnosti i djelotvornosti i još između ostalog, jer efikasnost i sigurnost u tim periodima nisu proučavane. Također za djecu. Pišu uputstva proizvođača da se mora obezbijeti sve što je potreban tretman na mjestu gdje se prima vakcina, zato što ljudi kad prima vakcinu mogu pasti u nesvijest. Tako piše. I zafrkavaju se. Dakle, zaključkom se utvrđuju stavio pitanjima značajna za provođenje utvrđene politike. Kakva je to politika SDP-a, stranke koja se zove naša stranka, Narod i pravda, Denimina Nikšića, Forte ili Medina Konakovića? Je li to politika? Da protivno zakonu, Ustavu, pustima proizvođača donose odluku gdje mogu izazvati masovno stradanje građana Sarajeva. Dakle, ne može zaključak biti po osnovu donesen. Piše dalje, uređuje unutrašnji odnos u vladi kantona, kakve to veze ima sa ovom odlukom o obveznoj vakcinaciji, određuju zadaci organima, uprave i službama. Nema i to veze. Kao i radnim tijelima vlade kantona, zaključkom se odlučuje i o drugim slučajevima u kojima se donose druga akta. Vlada kantona Sarajevo treba poštivati odluke Skupštine kantona. Ako šta treba, nek Skupština donese, nek stisnu, nek izađu poslanici, pa ne donesu odluku o obaveznoj vakcinaciji, pa ćeš ipak dobiti glasak. I ovako ne treba nikome dati. Dakle,
I ovo, dakle, ovi akti se objavljuju u službenim novinama, već smo to prezentirali. Na osnovu koje akte je vlada donijela ovaj zaključak? Kaže, na prijedlog kriznog štaba ministarstva zdravstva kantona Sarajeva za praćenje i analizu situacije izazvane koronavirusom, vlada kantona Sarajeva donijela danas zaključak o obaveznoj vakcinaciji trećom takozvanom booster dozom vakcine protiv COVID-19 starijih osoba i njegovatelja u socijalnim ustanovama za zbrinjavanje starijih, kao i u populaciji starije od 60 godina, te osoba sa udruženim komorbiditetima u kantonu Sarajevo, uključujući zdravstveni kadar. Na osnovu odluke kriznog štaba. Krizni štab je li pročitao uputstva proizvođača vakcina? Niko se o njih još nije oglasio u vezi ovih uputstava. Niko, ni onaj Čerkez, onaj vakseri, ni ostali, ni onaj Vranjaš, niti Forto, nikad nisu progovorili da postoji uputstva proizvođača. Nigdje. Kao da to ne postoji. Postoji uputstva. Postoji uputstva i naravno, rizici kad uzmete aspirin ili bilo šta drugo. Ali vas niko na to ne tjera. Niko vas ne obavezuje da morate uzeti to. Evo dakle. Predlažu dakle, pogotovo još one osobe sa više udruženih i teških bolesti da prime vakcinu. Pa te osobe ne smiju po uputstvima proizvođača primiti vakcinu. Jer neka to odredi ljekar. Ali kod ljekara se to mora provjeriti, a ne uz obaveznu vakcinaciju. I na kraju, i na početku, kasnije ću to reći, donijela je Amerika i Europska unija određene akte o obeštećenju ljudi koji su primali vakcinu. Već se otvrdilo, veliki broj građana je stradao zbog prijema vakcine. I obezbjeđeni su fondovi. I ali vlada kantona Sarajeva donijela fond za okolnost da će evidentno obavezna vakcinacija rezultirati ugrožavanjem zdravlja i smrtnim posljedicama. Ko će plaćati odštete? Šta sa ljudima koji dođu u poziciju da se njihovo zdravlje pogorša? Zdravstveni radnici, tu ima i mlađih osoba, nisu svi preko 60. Ako je već odlučilo se da se žrtvuju ovi preko 60 godina, ko preživi, dobro, ko ne preživi, Bože moj, pokaže dobrovoljci u obaveznoj vakcinaciji. Evo, ima i ova još jedna analiza, citiram od 6.1. Data je preporuka da se primjenjuju VTP pravila vakcinisan, testiran, prebolio uz prilaganje važećih potvrda u svim tržnim centrima, skijalištima, kinima, ugostiteljskim objektima, kao i svim drugim zatvorenim prostorijama, prostorima kao mjestima masovnog okupljanja itd. Kaže, ukoliko posjetitelj, gost, ne posjeti jednu od VTP potvrda, objekti mogu obezbijeti brzi antigeni test, navedeno je u zaključku. Ono da Čačkovi nos, što se ona jedan ismijavao tamo u nedjelju kada je bilo na Bjelašnici. Ona organizacija, pa bio neki koncert, sve su on napravili, ali su izživljavali se nad ljudima i ti će dobiti krivične prijave. Pa ćemo vidjeti, neko ne stoji u ladicama tužilaca. Doće vrijeme, ovo je izborna godina, promijenit će se izbori, tužioci će morati raditi pa i odgovarati za to što nisu radili, s ovim zakonima, svojim obavezama. Pogotovo, dakle, ova logika. Kad Svjetska zdravstvena organizacija 24.11. prošle godine definitivno kaže da vakcinacija nije dala željeni rezultat, upozorava i ističe da vakcinisani mogu prenositi virus, mogu se zaraziti, praktično su isti kao nevakcinisani. Što će VTP mjera? Što će ta COVID potvrda? Kad vakcinisani može se zaraziti, prenijeti virus na nekoga drugoga, isto kao nevakcinisani. Kakva je to osnova? Ima li imalo razuma kod ove gospode iz vlasti da spoznaju da mi valjda imamo razuma da smo to razumjeli, da je ovo nerazumno? Izgleda nemaju. Zbog čega nemaju? Ja mogu sumnjati da moti novac. Ovi koji zarađuju hiljade miliona, što bi rekli milijarde dolara na vakcinama, vi svi znate da oni imaju ogromne grupe ljudi koji su pokrili sve ove ustanove. Jesu teško pokriti zdravstvene ustanove, vlade, stotinjak država i riješiš problem. Svi rade kako oni sviraju, tamburaju, samo daje para. Izražavam to sumnju. Kakav je, može li kakav drugi biti motiv? Ako razmišljamo o drugim motivima, onda to nije dobro. Najblaža okolnost jeste ova da su plaćeni, kupljeni i da hoće da ostvare što veći profit time što dobijaju nekakav novac zato što se sve više ljudi vakciniše. A to što vakcina, kad se vakcinišete, po priznanju Svjetske zdravstvene organizacije, pa i u naših stručnjaka, evo počeli su, i onaj doktor Drljević je počeo govoriti, kaže, pa znamo mi, što dobio također krivično pivo, što je rekao da se vakcinisani ne druže sa nevakcinisanim, pa kasnije se pravdao, pa kasnije rekao, pa znamo mi da i vakcinisani mogu oboliti i prenijeti virus. Ali ovi, kaže, nevakcinisani mogu prenijeti blažu verziju njima, pa će oni to širiti opet dalje, vam pameti. Pogotovo priznanje da je blaža verzija koronavirusa, što onda tolika panika ako je blaža verzija.
Evo opet, dakle, citat. Navedene mjere stupaju na snagu danas, a kontrolu nad njihovim provođenjem vršit će kantonalna uprava za inspekcijske poslove i uprava policije i ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, policija će utjerivati pravdu vlade kantona Sarajeva. Utjerivati, pardon. Ako nećete, policija će vas ganati. Kako ne znamo, nije to forto. Nije ni Nikšić, ni onaj Konaković, ni onaj Vranić, nisu to objasnili ljudima. Kako to oni misle da će policija hvatati ljude? Gdje po cesti? Ko će hodat pa tražiti ili će tražiti da donose se trake ko nije vakcinisan, a ima 60 godina pa da ga mogu odmah safatat i odvez ga da ga vakciniš. Odsimo. Pod prijetnjom prekršaja možda. Jer imaju odredbe za prekršaje. Evo, član 8 zakona kantona Sarajeva prekršajima definiše ko ne postupi po naredbi nadležnog organa kojim se propisuju mjere zaštite stanovništva od zarazne bolesti, kaznit će se, pa ima nešto piši od 500 do 1500 maraka. Pa gledaj ti sad i gledajte vi sad. Policija će moći ići proganjati i tražiti, dakle, na koji način će se to odrediti neka osoba preko 60 godina. Ama da ono neće više biti dovoljno samo trake za vakcinisane i nevakcinisane, nego i ako imaš preko 60 godina, traku nositi. Je li to u redu? Ima dama koje, recimo, imaju 60 godina izgledaju mnogo mlađe. Je li to trebamo sad natjerati ljude da se deklarišu odmah koliko ima godina? Malo sarkazam. Govorim samo na način koliko je to bizarno što su uradili, brutalno. Sramoćenje Bosne i Hercegovine koja jedina u svijetu je ukinula odluku o uvođenju, dakle, COVID potvrda, kada je to vlada federacije najavila 18.11. a onda 2. decembra prošle godine je to ukinula. I o tome priča cijeli svijet. Uzima Bosnu i Hercegovinu kao primjer države koja je donijela odluku da neće iživljavati se na građanima, maltretirati, kršiti pravo na slobodu izbora i sve. I naša se vlada kantona Sarajeva, da oni to poremete, ma ko voli ne, da mi ćemo sad VTP mjere nekakve, preporuke. Mi ćemo obaveznu vakcinaciju, pa da vi vidite sa koliko smo mi opasni. Dakle, da još prođem kroz nekoliko zakona. Zakon o zdravstvenoj zaštiti Federacije Bosne i Hercegovine, član 27, definiše slobodan izbor na liječenje, citiram, dakle, slobodan izbor, i citiram, samoodlučivanje i pristanak uključujući zaštitu prava pacijenta koji nije sposoban dati pristanak. Dakle, brojni propisi, brojni zakoni definišu nemogućnost davanja vakcinacije pod ovim okolnostima. To propisuje član 17 Zakona o pravima i obavezama i odgovornosti pacijenata u federaciji, a pacijente smatraju sve koji trebaju da prime vakcinu protiv COVID-19. Propisuje da građani moraju imati pravo samoodlučivanja izbora medicinskog tretmana. Dakle, nema prisile. Također, rezolucija Vijeća Europe 2361 iz januara 2021. godine propisuje da vakcinacija nije obavezna, da niko ni pod kojim političkim, socijalnim ili drugim pritiskom ne može biti vakcinisan ako to ne želi, te da se moraju dostaviti transparentne informacije o mogućim neželjenim dejstvima vakcina. Dakle, mi smo članica Vijeća Europe, nije ovo Europska unija, da ne bude zamjene. Mi imamo obavezu poštivati rezolucije Vijeća Europe, to je šire tijelo Europske unije. I evo i ovo se krši. I krši se ovaj dio transparentnih informacija o mogućim neželjenim dejstvima. Vi u medijima čujete samo jednu stranu. Vrlo rijetki su, od recimo možda 101 medija, portala, ima njih vrlo malo, koji daju mogućnost da se prezentira druga strana. Samo ono, vakcinici, vakciniši, kažu vakcine. Od vakcina, kad je primite vakcinu, možete se opet razboliti, prenijeti virus, tako dalje. Ali nema veze, kad je, samo se vi opet vakcinicite, to je jedini način da se zaštitimo od korone. Pričali su oni da to, kad je sprečava kao bolest, neće biti toliko radikalno. Pa onda govore, ovo je, kaže, blaža verzija. Pa što se onda bojima ako je blaža? A pokazalo se da oni koji su vakcinisani, razbole se, pa teško se razbole, završi na respiratoru, pa čak i umru. Ne samo u Bosni, u cijelom svijetu. Šta onda razlika? U čemu razlika? Još jednom, dakle, apelujem na svijest svih zdravstvenih radnika, njegovatelja. Prijavite mi. Ako se bojite javno, anonimno. Pozovite me 061-151-888. Pošaljite poruku. Stavite neki drugi broj. Ako već ide preko Vibera, kako hoćete. Pošaljite, samo me obavijestite gdje je neko vakcinisan obavezno ili vam neko prijeti vakcinaciju. Samo bitno da evidentirate tu prijetnju. Pozovite se i gdje god možete na prigovor savjesti da niste dužni poštivati odluke koje su protiv zakona, te koje su krivično djelo, kako ne bi i vi bili izvrgnuti krivičnom gonjenju. Imate pravo na to. Budite legalisti, branite Ustav, zakone Bosne i Hercegovine i branite ljude koje njegujete, štitite, liječite.
odnosno svi građani, branite sebe, roditelje, njihove roditelje, pa time ćete braniti svoju djecu. Jer ako se ne suprostimo, ako ne pružimo otpor, krenit će na sve. Vlada kantona Sarajevo u četvrtak, za dva dana, ima sjednicu vlade. Čekamo ih i gledat ćemo šta će uraditi. Hoće li povući ovu bizarnu odluku ili neće? Hoće li je objaviti pa da idemo i s apelacijom Ustavnom sudu, imamo broj da se pozovemo, već imam dovoljno lica apelanata koji žele da se obrati Ustavnom sudu. Ili će pokazati bar minimum ljudskosti, civiliziranosti i ukinuti odluku koja nema ni zakonsku osnovu, koja je protuzakonita, protuustavna, protiv Evropske konvencije o ljudskim pravima, UN deklaracije o ljudskim pravima i koja je nehumana. Dakle, za sada toliko. Čekamo vas, javit ću vam se u četvrtak u odnosu na okolnost kakva će biti odluka vlade kantona Sarajevo, a tada idemo i mi sa novim mjerama protuustavnih, protuzakonitih, nedemokratskih, necivilizacijskih mjera. Živi, zdravi bili, gdje god bili, dakle tiče vas se svih ovo, ne samo kantona Sarajevo, ako to pustimo tamo, prenijet će na sve ostale kantone, entitete, izgubit ćemo slobodnu teritoriju koja je uzor u cijelom svijetu. Bosna i Hercegovina će zahvaljujući vama, bez obzira na ove demonkrate, ono u zagradi, ostati slobodno. Sretno svima.